naša reporterka Ljiljana Smiljanić je u Banja Luci. Ljiljana, zašto vlasti Republike Srpske insistiraju na obeležavanju ovog datuma i šta o tome kažu predstavnici Hrvata i Bošnjaka? Proteklih godina predstavnici Hrvata i Bošnjaka su stalno ponavljali da im nije sporan dan Republike Srpske kao praznik, ali da bi oni htjeli da neki drugi datum bude dogovoren da se praznuje taj dan, datum koji bi odgovarao svim narodima koji žive ovdje, a to nikako na pogrođu ne može biti 9. januar, zato što je za Bošnjaka i Hrvata 9. januar 1992. godine datum kada je počeo njihov progon, kada su izvršeni ratni zločini, genocid u Srebrenici i jednostavno ih taj datum podsjeća na sve te ratne strahote koje su prošli pripadnici bošnjačkog i hrvatskog naroda u Republici Srpskoj. S druge strane, rukovodstvo Republike Srpske napominje da drugi datum ne dolazi u obzir jer je 9. januar 1992. godine istorijski datum, kako kažu, i istorijska činjenica. Tada je osnovana Srpska Republika Bosne i Hercegovina koja je kasnije preimenovana u Republiku Srpsku i napominju da će uvijek slaviti upravo taj datum kao Dan Republike Srpske. Ljiljana, ministar Lukač je saopštio da samo u defileu učestvuje 2400 učesnika. Koliko će organizacija obeležavanja Dana Republike Srpske koštati i šta je sve u nju uključeno? Organizacija cijelog ovog događaja, dakle obilježavanje Dana Republike Srpske, počela je u decembru prošle godine. Tada je raspisan javni poziv za određene firme koja će pripremiti sve dijelove, dakle, proslave. Tu je uključena i dodjela ordena, ovaj defile ulicama Banja Luke, a nakon toga i svečana akademija koja će biti održana u sportskoj dvorani Zvornik, također u Banja Luci. Tu su uključeni i bilbordi koji su postavljeni i u Banja Luci, ali i u drugim gradovima Republike Srpske. Odabrane su dvije firme koje su jedine i poslale ponudu da organizuju cijeli taj događaj. To su firme s područja Laktaša i cijeli taj događaj je koštao više od 200.000 evra. Moram da napomenem da je proteklih godina ta cijena znala da bude i viša s obzirom na to da je prethodnih godina nakon svih ovih učavanja, dakle, dodjele ordena, defilea, svečane akademije, obično bio organizovan prijem u zgradi vlade Republike Srpske, koje su onda prisustovali svi gosti. I moram da pomenem da osim ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina, koji je dobio i orden povodom Dana Republike Srpske, tu je i premijerka Srbije Ana Brnabić, koja će takođe sa još nekoliko ministara vlade Srbije prisustovati i svečanu akademiju u dvorani Zvornik. Hvala ti na ovom uključenju. Bila je to Ljiljana Smiljanić, uživo iz Banja Luke.